Nakon više od tri decenije, vrtić Bambi u Vranjskoj Banji biće kompletno rekonstruisan. Značaj infrastrukturnih radova koji se privode kraju je veliki, jer ovu vaspitno-obrazovnu ustanovu pohađa 150 mališana. Ona okuplja i decu iz Korbevce i Krive Feje, dok lista čekanja ne postoji. U vrtiću je zaposleno 18 radnika, 10 vaspitača i medicinskih sestara vaspitača, a preostalih 8 čine kuhinjsko i pomoćno osoblje. Istim priliku da se zahvalim Ministarstvu energetike i rudarstva, jer smo mi krajem 2019. godine, kada je bio raspisan konkurs za energetsku efikasnost vrtića, aplicirali projektom i dobili taj projekat vrednosti 16.800.000 dinara, od toga 65% je učestvovalo Ministarstvo rudarstva i energetike, negde oko 11.600.000, dok je gradska opština Vranjska Banja učestvovala sa 35%, odnosno 6.000.000 dinara. Mi smo pri kraju, urađeno je 95%, očekujemo do kraja meseca da završimo sa rekonstrukcijom vrtića. Mi smo odgovorni i to je naša obaveza da stvorimo svoj deci uslove za bezbrižno detinjstvo, da nam deca budu vesela, zdrava i da uživaju u svom detinjstvu. Najproblematičnije je bilo sanacija krova, to je i najveća stavka bila, onda promena stolarije, zatim grejanje, tako da smo mi sad sve to rešili. Rađena je i struja, i voda, i grejanje, završava se krov, odrađeni su oluci, iz unutrašnjosti su već radnici izašli, znači sad se radi na spoljašnjim delovima vrtića i samim tim završavaju sve. Vrtić je 33 godine radio, rekonstruisan je krov nekoliko puta, vršeno je krečenje, ali ovako obimni radovi do sada nisu bili. Sa mališanima koji su podeljeni u pripremno predškolsku, jaslenu, mlađu i stariju grupu, vaspitači rade po novom programu godine uzleta. Zbog epidemije virusa korona, osim u prostorijama ustanove, druženje se organizuje i u dvorištu i letnjikovcu. Renoviranje se obavlja u okviru realizacije projekta, rekonstrukcija i energetska sanacija objekta vrtića Bambi u Vranjskoj Banji.